Pozivaju se punoletni građani koji su u mogućnosti i u dobrom zdravstvenom stanju da se uključe i daju svoj doprinos ovoj humanoj aktivnosti. U situaciji u kojoj se nalazimo vezano za COVID-19, transfuzijsko lečenje mora biti kontinuirano iz razloga što su jedinice krvi preko potrebne našim sugrađanima, poručuju iz humanitarnog udruženja Majka Evrosima. Ovom akcijom humanitarno udruženje Majka Evrosima načinje 12. godinu projekta Njihov osmeh nema cenu i dobrovoljnog davalaštva i zaista bih voljela da se sutra pojavi što veći broj ljudi u Crvenom krstu Kruševac kako bismo na neki način zaista uspeli da odradimo akciju kako valja i naravno prikupimo što veći broj jedinica krvi jer nikada više nije bila potrebnija krv nego sada u ovom trenutku iz prostog razloga što je situacija kakva jeste, ali naravno život se živi jednostavno, hronični bolesnici su hronični bolesnici, hitne operacije se obavljaju i ono što je najlepše i najvažnije, deca nam se rađaju, porodilišta rade, tako da su, da je krv zaista preko potrebna. Zakon o transfuzijskoj medicini, čija puna primjena je počela 1. januara prošle godine, prilično je centralizovala celu oblast transfuzije i davalaštva. Od pre godinu i po dana centralizovano je dobrovoljno davalaštvo krvi, tako da to rade veliki centri. Kruševačka opšta bolnica i Kruševac inače potpada pod transfuzijom, niškom transfuzijom i oni dolaze i to je u neku ruku zaista i dobro jer svaka jedinica krvi bude obrađena na isti način i pregledana na isti način. E, odatle se vrši distribucija u sve centre kojima je to potrebno. Naša bolnica je jedna, opšta bolnica Kruševac, jedna od najvećih bolnica zaista u ovom regionu i znate sami koliko pacijenata ima. Tako da pretpostavljam da su i kod nas, nije pretpostavljam nego sigurna sam da su i kod nas preko potrebne jedinice krvi kako bi se rad bolnice, kako bi su bolnici funkcionisali onako kako valja. Akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji humanitarnog udruženja Majka Evrosima biće realizovana u četvrtak 23. aprila u periodu od 9 do 13 sati u prostorijama Crvenog krsta Kruševac u Čolakantinoj ulici.